Grupa stanovnika Bjelopoljske mjesne zajednice Nedakuzi protestovala je ispred opštine Bjelopolje, kriveći njene predstavnike jer je investicija od 134.000 eura propala. Opština je krivac koja nije odradila svoj posao i poslala određenu dokumentaciju potrebnu za realizaciju ovoga projekta. Pa donekle i državu. Zašto nije našla mehanizme da pogura tu opštinu da odradi ono što je dala zadatak? Nešto više od 121.000 eura vlada je budžetom namijenila za rekonstrukciju lokalnog puta Šljepašnica Joša, odnosno putni pravac Kisjele vode, a 13.000 eura za rekonstrukciju vodovoda. Uprava za kapitalne projekte je navela da nije realizovala posao zato što opština Bjelopolje nije dostavila neophodne podatke i prateću dokumentaciju. Predsjednik opštine Petar Smolović kazao je da nisu reagovali jer im se niko nije obratio na vrijeme. Ovo što ste sada pomenuli uopšte nije nadležnost opštine Bjelopolje, nego je amandmanom DF-a ad hoc, vanredno, bez saglasnosti opštine Bjelopolje, bez saglasnosti mjesne zajednice, bez projekte dokumentacije, poslanik DF-a usvojio neki amandman za koji nije obaveštena Bjelopolje opština. Sve ono što se u državnom budžetu kroz amandman usvoji, zadužena je uprava javnih radova, državna, da realizuje. I srećno im bilo, gdje god mogu, neka realizuju, dobrodošli su. Predsjednik mjesne zajednice Nedaku se ističe da nije bio upoznat sa mogućim asfaltiranjem u kiselim vodama, iako bi to prihvatio široke ruke. Predstavnik jednog dijela naše mjesne zajednice Šljepašnice, Andrija Deliće, bio preuzeo praktično privatno na sebe sa direktoratom za javnu upravu vlade Crne Gore da pregovara oko nekakvog asfaltiranja. Mi nisu imali pojma koje je to asfaltiranje. Ako je moguće da od 21. decembra 2021. godine niste upoznati za 134.000 eura koje se ulaže u vašu mjesnu zajednicu? Eto. Ja mislim, nažalost, da nismo upoznati. Andrija Delić, inače kandidat za odbornika sa liste Evropa Sad, iako je pozvao novinare na protest, nije mu prisustvovao. Predstavnici opštine ističu da je Delić izlobirao novac za asfaltiranje, a da pri tom o tome njih nije obavijestio i držao se procedura. Tvrde da je ovo danas bio predizborni performans, iako mještani Kisjelih voda i okolnih mjesta ističu da su uslovi za život nikakvi. Katastrofalno stanje. Put je nikakav, puta nema struje, nemamo vode, nemamo ništa, tako da je haos. A dok se ne završi predizborna kampanja, puna obećanja i različitih igara, osnovnih uslova za život neće ni biti.